Radi se o nastavku prelaska bikova iz Stražarovske na 20 kV naponsku mrežu, naponski nivo, znači skidanje sa 10 kW mreže i, da kažem, završetak aktivnosti koji su ranije rađene od 2010. i 2011. godine i sad se okončavaju 2012. godine, precizno do jula meseca. Nakon toga veliki su planovi oko nastavka prelaska dela Aleksandrova, znači isto na 20 kV naponski nivo, gašenje starih distributivnih trafostanica, nepouzdanih, skidanja, kaže, nepouzdanih provodnika i prelaska na kablovsku mrežu. Potom nam je u planu rekonstrukcija dalekovoda koji napajaju deo oko Čantavira, konkretno Doža, Vašarište i čitava mreža koja pokriva naselje Čantavir. U planu nam je jedna rekonstrukcija mreže oko centra Bajmoka. I sve u svemu su veliki planovi i ove godine, ali obzirom da smo i veće finansijske sredstva imali prethodnih godina, mislim da ćemo ove godine do kraja ispuniti naš zacrtani plan investicija. Koliko novca planirate da izdvojite za investicije? Pa evo, budžetska sredstva su limitirana na nekih 91 milion za ovu 2012. godinu. Obzirom da je po planu poslovanja EPS-a, koliko bude veće korekcije cena, se taj plan nekada pravi rebalans. Da li će biti neke korekcije cena ove 2012. godine, još uvijek se nema tačne informacije, ali sa ovom projekcijom cena naš limit je na 91 milion dinara ove godine. Koje investicije planirate za ovu godinu? Što se tiče Malog Bajmoka, pregovori su sa opštinom Subotica i gradom da se nastavi ono što je rađeno 2010. i 2011. godine. Naime, distribucija Subotice tada ispunila sve svoje obaveze, opremila zonu Bajmoku, zonu, pardon, Žedniku, zonu Petar Drapšin i obezbedila napajanje za konkretno normu potrošača, norma grupa, za industrijsku zonu Mali Bajmok. Toko potpisivanja aneksa ugovora, koji treba da vremenski prolongira izgradnju na 2012. i 2013. godinu i da obezbedi napajanje za nove potrošače, poznato je, radi se o Kontinentalu, Svarovskom i ostalo. Mi očekujemo potpisivanje do kraja januara. Iz te strane, mislimo da će svi budući kupci na zoni Malog Bajmoka biti pouzdano snabdeveni u predviđenu dinamiku.